Britanska vojna obaveštena služba veruje da bi napredak Rusije u Ukrajini u narednih nekoliko mjeseci mogao da uspori nedostatak resursa, rekao je britanski premijer Boris Johnson grupi europskih novinara. U komentarima koje je u srijedu objavio nemački Süddeutsche Zeitung, Johnson je rekao da vojne snage predsjednika Vladimira Putina u istočnoj provinciji Donbas seju razaranja, ali za to plaćaju veliku počast oružjem i vojnicima. Doduše, naša obaveštena služba odbrane vjeruje da bi Rusija mogla da iscrpi svoje snage u narednih nekoliko mjeseci, što bi zaustavilo njen napredak, rekao Johnson u intervju. U tom trenutku ćemo morati da pomognemo Ukrajincima da preokrenu dinamiku borbe. Zalagaću se za to na sastanku Grupe 7, koji će biti održan u Nemačkoj tokom vikenda. Ako su Ukrajinci u poziciji da pređu u kontraofanzivu, moramo da ih podržimo opremom koju traže od nas, rekao je on. Upitan kako bi izgledala pobjeda Ukrajine ili poraz Putina, Johnson je to rekao. To bi značilo povratak na status koji je postajao pre 24. februara i povlačenje ruskih snaga iz oblasti na koje su izvršili invaziju.